Svemir Ustav i Čen 1 televizija. Selektore, vidjeli smo malo prije da je stigao kapiten Edin Džeko. Izgleda da je sve u redu. Da li nam možete dati neke odmah informacije iz prve ruke? Da li će nam Edin biti na raspolaganju? Možda još rano, ali svakako da radi njegov dolazak u trening kamp danas. Njegov dolazak je kompletirao grupu. Veliko zadovoljstvo svih nas da je sa nama. Ne možemo definitivno svi zajedno raditi. Ponosi smo na njegovu trajektoriju ove godine do Lige šampiona, do finala koje je osvojio sa svojom ekipom i učestvovao jako puno. Bez obzira što nije pobjedio, mi bi svi volio da smo na njegovom mjestu, jer to je veliki uspjeh. Drago mi da je zdrav, jest da je umoran, ali vidjet ćemo danas i sutra koje su njegove mogućnosti fizičke poslije puta i svega toga, jer ipak igrač koji je odigrao najveći broj utakmica ove sezone, plus putovanja, tako da vrlo je rano i teško reći šta može imati i koju korist od njega na oba dvije utakmice. Također, evo, ako mogu ja još jedno pitanje. Pojavila se informacija jutros na stranici Zvaničnog saveza, Benjamin Tahilović također nije trenirao. Da li ga možemo osposobiti za ovu utakmicu protiv Portugala ili barem protiv Luksemburga, kakav je zdravstveni bilten s njim? To je već pitanje za doktore, on je danas išao da pravi tu magnetnu rezonancu. Čekamo definitivnu analizu doktora da imamo šta možemo i kako možemo sa njim. Nije bilo planirano da bude povređen i umoren. Danas nije trenirao ni jutro, niti će popodne sa nama. U cilju da uradimo sve da bi ga mogli koristiti u naredne dvije utakmice. Nisam u stanju reći u momentu koje je stanje, što se njega tiče. Selektore, Portugal slijedi. Vidjeli smo kakav spisak će imati Roberto Martinez na raspolaganju. Sigurno će imati jedan pritisak jer je tek stigao u reprezentaciju Portugala. Šta mi možemo bez ova dva igrača, znamo već da smo pričali da Demirović i Krunić neće igrati, sigurno veliki udarac za nas, ali da li možemo računati na to da uvijek kažu kad nas najviše otpišu, tad najbolje odigramo i imamo tradiciju da igramo predobro protiv najvećih. Nemamo zaboraviti Denisa Čkadunića koji isto povrijedi, znači to su tri standardna igrača. Vrlo je teško spremati ekipu kad fale tri igrača, ne samo što mi nemamo zamjene, nego i klupa je manje je spremna da bi se mogao držati neki ritam na tom evropskom nivou. Portugal je jedan od favorita kad gledamo evropski futbol. On su uvijek selekcija koja je osvajala velike rezultate sa velikim igračima. Međutim, mi smo mlada reprezentacija koja se ne boji nikoga, koja će pokušati napraviti sve što se može napraviti na toj utakmici poslije toga sa Luksemburgom. Naš je cilj da budemo među prve dvije ekipe u novembru. Tako da nije ovo životna biti ili ne biti protiv Portugala i Luksemburga. Bitno je da steknemo sve te uslove i da na kraju, kako po mojoj procjeni, treba i da bude negdje u novembru da se to razriješi. Nadam se da ćemo biti mi ti koji će biti među prve dvije ekipe. Očekujem tešku utakmicu. Meni već je problem tog našeg ritma, jer imamo igrača koji su prestali igrati ovogodišnje prvenstvo u aprilu, neki u maju. Tako da teško je tu napraviti jednu ekipu, da su svi isti fizički spremni. Međutim, to je sastavni dio naših problema, sastavni dio našeg posla. Ja sam zadovoljan atmosferom koja je na treningu i u hotelu između igrača. Žele, svjesni su da imamo jednu finu priliku, onda je motivacija igrati i u Portugalu pred neki 80.000 gledalaca, ako se ne vjerujem koliki je kapacitet stadiona i kasnije kod nas, kod kuće, u našoj zemlji ćemo sigurno imati najbolju podršku kao što smo i uvijek imali. Selektore, koliko je to opasno upravo kad kažete ti 80.000 ljudi u Portugalu, da li se ponovi situacija i u Slovačkoj koju su imali nakon utakmice protiv Islanda kada smo igrali majestralno, ovdje gore ubjedljivo, onda smo gore to po vrijeme zakazali. Koliko je to opasno da nam se to eventualno pomeni protiv Luksemburga? Ne bi ja to zvao opasno zato što futbolac igra da se pobjedi, pa se desi da se izgubi. Naša je mlada ekipa koja treba međunarodno iskustvo tih utakmica te važnosti. Nažalost, da me neko ne bi krivo shvatio, bio sam ugočen poslije tog poraza, ali i za ovu mladu ekipu i poraz je sastavni dio napredovanja. Poraz je isto sastavni dio napredovanja, međutim, ja koliko razgovaram sa njima, mislim da su svjesni da oscilacija koja je bila na dvije utakmice, niko više ne želi da se to ponovi.
Mi ćemo raditi sve sa svoje strane, i stručni štab i svi koji rade oko ekipe i sami igrače, da to bude što bolje. Vidjet ćemo. Ja vam opet kažem, nama je bilo u startu ono suđeno da igramo 10 utakmica do novembra i tu će se gledati račun na kraju. Sve ćemo učiniti da budemo prvi. Mislim da imamo kapaciteta, mislim da imamo i talenta i želje. Sad malo, uz malo sreće, mislim da možemo napraviti nešto. U momentu nemamo, jer svaku utakmicu imamo 2-3 povrijeđena igrača, u sad 4 Tahirović, ali to je tako, nema veze. Šta bi bio povoljan rezultat u Lisabonu, na vašim nekim željama? Pobjeda. Po mojim željama, 6 bodova iz 2 utakmice. Sad šta će biti, ko zna, mislim. Jedno je što ja želim, drugo je što bi svi željeli, treće je što će nama protivnik dozvoliti, jer oni žele i oni trebaju bodove, nismo samo mi da trebamo te bodove, tako da treba to biti lucidan i obazrivi u svoj toj analizi, da nema euforije i katastrofe. Pošto znamo da Portugal igra ofanzivno, veoma praktično, kao ekipa koja ima puno pojedinaca koji su ofanzivno jako kvalitetni i dobri, da li će to diktirati postavljanje vaše taktike, da tako kažem, protiv njih? Naša ekipa je spremna da igra u svim sistemima. Oni igraju u sistema 4 pozada, 3 pozada, 5 ili 6 u sredini. Tako da ništa ja ne mogu tražiti od naših igrača da oni to ne znaju. Moja je želja da ih stavim što više i najbliže uslove koje imaju u svojim klubovima, gdje su oni skrenuli pažnju kao kvalitetni igrači, zato su i dobili poziv za reprezentaciju. Volio bi da imamo, ja se truditi cijelo vrijeme dok sam selektor, da imamo neki naš stil gdje se igra, a da ne gledamo na protivnika, da ne mijenjamo to. Mada mislim da se mogu desiti neke taktičke promjene tokom igre i da su igrači naši spremni da odgovore na to. I nije to presudno. Ima puno nekih stvari koje odlučuju oko rezultata. Što